Pirot iz godine u godinu opravdava epitet grad sporta. Budimo realni, u ovom trenutku manje zbog sportskih rezultata, a više zbog lokalne samouprave koja izdvaja znatna sredstva za ovu oblast. Za sport iz budžeta u 2019. godini ukupno izdvojeno 130 miliona dinara. To za izgradnju, rekonstrukciju sportske infrastrukture i za tehničko investicijno održavanje sportskih objekata preko sportskog centra, odnosno objektima koje raspolaže sportski centar. Takođe, u okviru ove sume su izdvajanja za redovne godišnje programe sportskih organizacija, odnosno sportskih klubova, i za posebne programe u okviru sport. Od te sume polovina je opredeljena za rad klubova, saveza i organizacija. 65 miliona dinara odvojili smo za sportske organizacije, odnosno klubove i sportske saveze, Savez za školski sport i Savez grada Pirota. Takođe, što se tiče posebnih programa iz oblasti sporta, finansijska podrška namenjena sportskim organizacijama, odnosno nevladinim udruženjima. Tu se misli na Božićnu školu sportova, opredeljena suma od 1.750.000 dinara. Što se tiče klubova, najviše će dobiti Radnički, 20.800.000 dinara, Košarkaški klub Pirot 8,7 miliona, Ženski rukometni klub Pirot 3,7 miliona dinara. Veća sredstva planirana su i za Karate klub Proletar i Atletski klub Pirot zbog sportista međunarodnog ranga Uroša Mijalkovića i Danice Gogov, koje očekuju takmičenje u inostranstvu u predolimpijskoj godini. Planirana su i sredstva za organizaciju međunarodnih takmičenja. Najverovatnije ćemo dobiti organizaciju balkanskog prvenstva u odbojci. Vidjet ćemo kategoriju da li ćemo dobiti kadete ili pionire. Takođe imamo u najavi maja meseca prvenstvo Srbije u Monti Bajku na 4. kilometru i najavu u maju mesecu trku Extreme Trail sa preko 200 učesnika iz 50 zemalja i sveta. Do kraja meseca biće raspisani konkurs za dodelu sportskih stipendija za istaknute pojedince u iznosu od 900.000 dinara. 2 miliona dinara biće izdvojeno za nabavku sportskih rekvizita kako bi Pirot što spremnije dočekao školsku olimpijadu koja će se u našem gradu održati 2020. godine.